Evropski pokret u Srbiji i Impact Hub Beograd organizovali su regionalnu konferenciju Biznis za dobrobit zajednice decembra meseca sa ciljem da se promoviše koncept socijalne ekonomije i pokrene diskusija o stanju tog dela privrede u regionu jugoistočne Evrope. Na konferenciji je predstavljena najnovija publikacija Evropskog pokreta u Srbiji, strateška studija o razvoju socijalne ekonomije u kontekstu strategije Jugoistočna Evropa 2020. Evropska iskustva su pokazala da koncept socijalne ekonomije funkcioniše naročito u uslovima krize i da je evidentno da socijalna ekonomija može da doprinese održivom i inkluzivnom rastu Jugoistočne Evrope u različitim oblastima, rekla je Maja Bobić, generalna sekretarka Evropskog pokreta. Socijalna ekonomija stoga ulazi već dosta i u zvanična dokumenta Evropske unije i samim tim naša je i obaveza kao organizacije koja se bavi procesom pristupanja da pratimo i te nove trendove i te uspešne priče u evropskim zemljama. Mi smo organizovali izradu jedne strateške studije o stanju socijalne ekonomije u regionu Jugoistočne Evrope. Po mom saznanju to je prva studija ovakve vrste i pruža nam priliku da uporedimo iskustva između ekonomije u našem regionu. I smatrali smo da je neophodno da ta studija ne ostane samo jedan doprinos implementaciji strategije Jugoistočna Evropa 2020-2020 koja je pripremio Savet za regionalnu saradnju Sarajeva, koji nam je partner i u prethodnoj izradi studije i u današnjoj konferenciji, već da pokušamo da izmislimo i kreiramo zajedno sa svima vama mehanizme kako bi ta strategija mogla da se primeni, kako da ne ostane mrtvo slovo na papiru, kako bi se zapravo postakao razvoj sektora socijalne ekonomije i doprinelo unapređenju usluga koja se pružaju u zajednici i poboljšavaju zapošljivost u celom regionu. Pomoćnica ministra u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Vlade Srbije Ljiljana Đuver najavila je zakon o socijalnom preduzetništvu koji će doprineti stvaranju novih radnih mesta u Srbiji, a posebno većem zapošljavanju teže zapošljivih kategorija stanovništva. Socijalno ugrožene treba da aktiviramo, da ih integrišemo na tržište rada i da im omogućimo da ne budu pasivni korisnici socijalne pomoći, već aktivni učesnici na tržištu rada, rekla je ona. Nama je ideja bila zapravo da na konferenciji dobijemo neke povratne informacije povodom već izrađenih zaključaka u okviru studije, regionalne studije o socijalnoj ekonomiji, koja je urađena za 7 ekonomija regiona Jugoistočne Evrope i one su fokusirane na institucionalni pravni okvir kao takav, dakle kakav institucionalni pravni okvir mi trebamo na nivou nacionalnih država. Fokusiramo se s druge strane i na regionalni, pa kažemo, dobro, da nam treba neka regionalna institucija, u tom smislu je neka politika na regionalnom nivou za podsticanje socijalne ekonomije. Drugi nivo jeste pitanje finansija, dakle, kakav vid finansijske podrške za inicijative socijalne ekonomije su potrebne, samim tim koje vid druge podrške potreban za to, dakle da govorimo o mentorstvu, nekom da li o umrežavanju, prenošenju iskustva iz drugih država, od uspešnih preduzeća unutar, na primer, nacionalnog ili regionalnog nivoa, posebno pitanje kompetencija, dakle koja znanja i veštine su potrebna socijalnim preduzećima i bilo kojim drugim inicijativama u okviru socijalne ekonomije da bi ona bila uspešnija, a iznad svega održiva, a konačno zapravo da naprave jači i snažniji uticaj na lokalnu zajednicu, odnosno na njen socioekonomski razvoj i podizanje prevashodno ljudskog kapitala. I konačno ono što je izuzetno znači preduslovlje, a i s druge strane posledica dobrog ekosistema jeste promocija. Dakle, kome se vi obraćate da bi koristili vaše proizvode ili usluge, kako ispromovisati socijalno preduzetništvo i socijalnu ekonomiju među institucijama, kako privući saradnju socijalnih preduzeća i drugih socioekonomskih inicijativa sa profitnim preduzećima i koji su sve to akteri koji mogu pomoći da zapravo ovaj sektor bude mnogo vidljiviji, što će opet konačno uticati na njegovu snažniju aktivnost i snažniji impakt zapravo u samoj zajednici. Organizaciju konferencije Biznis za dobrobit zajednice podržali su Regionalni savet za saradnju, Erste banka, Tim za socijalnu inkluziju i smanjenje siromaštva Vlade Srbije, Fondacija Heinrich Bell u Srbiji, Eurixe, Holland Sustainable Urban Delta. Sve zemlje regiona imaju relativno slične makroekonomske probleme i aktiviranje socijalne ekonomije bilo bi od izuzetne koristi za sve, rekla je Davorka Vidović sa Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu i istakla da u regionu je slab zakonski i institucionalni okvir i da se na socijalnu ekonomiju ne gleda kao na poseban sektor, a da jedino Hrvatska ima strategiju socijalnog preduzetništva u regionu.
Pa u Srbiji je, one Hrvatska može spadati u neku vrstu pionira u ovom regionu. U odnosu na Evropsku uniju mi smo preskromni. Mi imamo socijalno preduzeće koje su u 2012. godini imali 0,2% doprinosa bruto-društvenom proizvodu, što je preskromno. Samim tim i njihov socijalni uticaj je ograničen, ali je izuzetan potencijal. Znači, u samom sektoru socijalne ekonomije, u celom regionu, postoji fantastičan potencijal koji samo treba upravo osmisliti te mehanizme kao što je taj ekosistem koji bi podstakao njihov snažniji razvoj i zapravo širenje tih inicijativa i institucionalizaciju njih kao prakse za zapravo razvoj lokalnih zajednica u regionu. Anto Janković izneo iskustva Crne Gore, gde je donošenje zakona iz oblasti socijalne ekonomije blokiralo Ministarstvo finansija. Nije postojala ni svest o značaju socijalne ekonomije. Slobodan Cvejić iz Seconds grupe za razvojnu inicijativu je rekao da je neophodno biti oprezan da loš zakon ne bi ugušio dalje razvoj socijalnih preduzeća ili bio otuđen i egzistirao nezavisno od dešavanja u socijalnoj ekonomiji, gde je kao primer naveo češko iskustvo. Mileva Đurovska iz Evropskog pokreta u Makedoniji je ocenila da iako zakon nije najbolja garancija uspeha socijalnog preduzetništva, on ipak najbolje afirmiše socijalnu ekonomiju u društvu. Ekspertkinja Almata Faršiku vidi manja koordinacije sa zvaničnim institucijama kao presudnu kočnicu razvoja socijalne ekonomije na Kosovu. Jedan od načina da socijalna preduzeća pospeše nivo svog poslovanja su javne nabavke i tenderi koje grad sprovodi i na koje se preduzeća mogu javljati. Naglašeno je i da povoljnim ekosistemom treba da se bavi upravo taj lokalni nivo, vlasti i kompanije koje deluju u zajednici. Od izuzetne je važnosti da lokalna dinamika razvoja ide uporedo sa marketinškim metodama i da se ima oslonac u zajedničkom nastupanju. Pa kad sam došla ovde, došla sam sa malim predznanjem, međutim ova konferencija je zaista otvorila velike vidike i veliku budućnost socijalnog preduzetništva i bez nje mislim da sva neka buduća socijalna preduzeća neće moći da funkcionišu i bez ovih saznanja koje smo dobili i iz dijaspore i iz drugih zemalja, regiona i naravno i iz Srbije. Iskustvo iz regiona će biti vrlo primenljiva na našem terenu i sva ova današnja saznanja primenit ćemo na nova socijalna preduzeća koje su u budućnosti u najavi. Udruženje poslovnih žena Vizija iz Kragujevca želi da u okviru svog udruženja krene sa socijalnim preduzetništvom, konkretno sa proizvodnjom sapuna i proizvodnjom ukrasnih sveća. Lokalna samouprava podržava maksimalno tu našu želju da počnemo da se bavimo i već imamo zainteresovanih žena. To su žene iz sigurnih kuća, žene sa invaliditetom koje će se u budućnosti baviti tim zanimanjima. Đulija Galera, istraživačica Evropskog istraživačkog instituta za zadruge i socijalna preduzeća EURISCE, smatra da je neuspeh posledica loših zakona koji su usvojeni bez uključivanja socijalne zajednice. Mehanizam institucionalizacije je u Italiji, Holandiji, Francuskoj i Belgiji doveo do uključenosti socijalnih preduzeća u potpunosti u sistem države blagostanja. Kada mislimo o ekosistemu koji je sastavljen od mnogobrojnih delova, jednom akcijom nećemo pokrenuti sistematski pristup. Moramo se fokusirati na mnogo različitih stvari, mada to istina nije logično, jer bi trebalo da se neki ljudi fokusiraju na jedne, a neki na drugi set tema. U svakom slučaju moramo se fokusirati na politiku. Moje lično iskustvo govori da je najvažnije dati sistemu pogonsko gorivo, a gorivo znači novac. A tu su i pitanja kako naći novac za mlade firme, za aktere socijalne ekonomije da postanu više preduzetnički i kako da se poveća protok krvi u sistemu da bi sistem mogao da raste. To su najvažnija pitanja koja sebi moramo da postavimo. Odgovor je da kapital može doći iz različitih izvora, iz institucionalnih fondova, ali bolje u manjim iznosima. Evo, na primjer, nađete investitore u Beogradu koji treba da se umreže, nađu svoj interes da ulože u nekoliko socijalnih preduzeća manje iznose, pomognu tako jedni drugima i da budu strpljivi dok se investicije ne vrate. Tako funkcionišu ekosistemi svuda u Evropi, impact investitori rade kao umreženi zajedno veoma uspešno. Znači, mi želimo da postoji određena regionalna institucija koja je bila neka vrsta mrežne, odnosno krovne organizacije. Izaći ćemo sa nekim predlogom kako mi vidimo finansijsko održivost socijalnih preduzeća, koje su kompetencije njihove i šta je ono što recimo u narednih godinu dana mi možemo da uradimo na temelju promocije socijalnog preduzetništva i da povećamo njihovu vidljivost.
Konferencija je dala i preporuke za stvaranje povoljnog okruženja za razvoj socijalne ekonomije, unapređenje pravnog i institucionalnog okvira, razvoj finansijskih inicijativa i mehanizama podrške, povećanje kapaciteta i podršku efektivnom zagovaranju za socijalnu ekonomiju i razvoj IT sistema socijalne ekonomije.